tako da svake godine biraju koji su to učenici koji najviše nasljeduju Anamarijine vrline, hrabrost, radost, empatija, marljivost, spremnost na pomaganje drugima, tako da u njezinoj gimnaziji postoji nagrada Srce NKG-a, Ana Marija Carević nosi ime po njoj. A i u javnosti je poznato, evo, Zagreb se obvezao da je nikad neće zaboraviti, piše na grafitu, njezina osnovna škola, veliki mural, dakle na vanjskom zidu, njezin prekrasan lik, koji onda poziv, i to je jedan od ciljeva, to je možda, smo rekao i prvi cilj zaklade, je podsjećati na ono lijepo i vrijedno u njezinu životu, ponajviše kao poziv današnjim mladim ljudima. Kazali ste nam kako je, gdje god se pojavila Ana Marija, tu prestajala svađa i sve se odmah pretvaralo u radost i smijeh. To je činjenica, o tome svjedoči najviše njezina majka. Ona će reći, moja kći nije znala lagati, uvijek je evo bila ona koja donosi istinu i zbog svoje duhovnosti je tako djelovala na druge da je onda donosila pomirenje. To je bila njezina osobina, a koliko znači ona, evo, koliko je prepoznata u našoj javnosti, još iste noći kad je preminula, gospodin Goran Karan svoju pjesmu posvećuje njoj. Sada smo čuli pjesmu koju je napisala, dakle tekst je napisala gospođa Dobrila Zvonare, koja je starija kolegica Ana Marijina, dakle iz Župe, a ansambl Gazde vrlo brzo stvaraju pjesmu i ja je volim nazvati Ana Marija može, ona se zove pjesma Ana Marija, ali baš govori o tim njezinim sposobnostima da u jednom mladom životu toliko dobra donese, ne samo svojim talentima, opet jedna zgoda, mnoga djeca dolaze u crkvu i sva su djeca talentirana i tamo pokazuju svoje talente. Ali Ana Marija bi onda, kad djeca odu, ostala pa bi pomagala pospremati. Onda mama zove, dobro dijete, hoćeš ti doći doma na ručak, tako da je stvarno je posebno. Večeras u Zagrebačkoj dvorani Vatroslava Lisinskog njoj u čast održava se jedan koncert koji ima humanitarni karakter. Upravo tako, evo, ovo je već praktički 5. godišnjica ujedno i djelovanja zaklade, odnosno to je 5. godišnjica svih naših dobročinitelja koje i ovaj puta pozivamo na naše najveće godišnje okupljanje. Biće to evo i opet u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskoga u velikom tjednu, vrlo prigodno. Biće to čuveni rekvijem Wolfganga Amadeusa Mozarta, koji nas vodi evo u tajstvo našeg ljudskog umiranja, ali baš u velikom tjednu, u svjetlu onoga što je gospodin Isus kao otkupitelj učinio za nas, to je njegova smrt, koja onda vodi u uskrsnuće, pa onda evo, osjećamo i poziv na tu našu najdublju nadu da ćemo se sa Ana Marijom opet susresti. Velika hvala Hrvatskoj radioteleviziji, koja, evo, dakle, i simfonijski orkestar i zbor Hrvatske radiotelevizije su izvođači. Čuveni dirigent Robert Homen, pitaju pa kako ste ga dobili? Nije bio problem, budući da je mladost, gospodin Homen proveo upravo uz onu baziliku Srca Isusova usred grada, u kojoj je i Ana Marija poslije bila, pa je onda on vrlo rado prihvatio i nije to prvi projekt koji on čini za zakladu. Tu su i naši proslavljeni solisti, za koje opet možemo zahvaliti gospodinu Homenu da ih je pronašao, Darija Augustan, Martina Gojčeta-Silić, kojoj je ovo drugi takav nastup za zakladu, jer je to već jedno bilo, mislim, baš prije 5 godina. Tu je student profesora Homena, Roko Radovan, i evo naš proslavljeni Lucijano Batinić. Vrlo je važno reći, premda su karte službeno rasprodane, ali naša dobra majka Lenka, to jest predstojnica našega ureda, je predvidjela, kao i prošle godine, da će biti ljudi iz mnogo razloga u zadnji čas žele do karte, tako da svi naši dobročinitelji koji dođu do Lisinskoga večeras imat će prilike još kupiti kartu jer su u uredu neke rezervirane za njih. Potrebniku moramo kazati da sav novac ide za obnovu bazilike Srca Isusova, ali isto tako za izgradnju pastoralnog centra koji će nositi Ana Marijino ime. Jako dobro da me podsjećate, to je ta početna i prva misija zaklade, jest da evo u današnje doba
omogućimo svim štovateljima srca Isusova i svima koji su doista iz cijele domovine vezani uz našu baziliku, jer mnogi, baš za vrijeme studija, dolaze tamo, da mogu evo jednim klikom priključiti se, bilo kao molitveni članovi, bilo da svojim znanjem i strukom pomognu u toj silnoj obnovi, bilo da evo doniraju konkretna sredstva onoliko koliko mogu. I od početka je ideja koju ste upravo rekli, pastoralni centar koji je već prije potresa bio planiran, jer nam je potreban veći, mi sad imamo pastoralni centar gdje se mise održavaju, ali zbog toga što tamo primamo doista i predškolsku djecu, i mlade, i odrasle ljude i bračne parove, i starije, onda nam treba veći prostor i onda se pokazalo to vrlo zgodno da je baš njezino ime na taj način bude zabilježeno. Što se tiče bazilike, vidimo da se na neki način već vrata polako otvaraju. Za Božić je nešto bilo, kad možemo očekivati ponovno aktivaciju? Mislim da ste potpuno u pravu da se vrata polako otvaraju. Još ne širom, ali Još nije širom, da. Evo, za Božić su bile unutra jaslice, moglo se pohoditi. Ali, evo, prije tjedan i pol dana, to jest na samu godišnjicu potresa, bio je, ja volim reći, evo, mislim s pravom, povijesni spomen koncert koji su organizirali Bazilika i naš domaći proslavljeni akademski zbor Bazilike Srca Isusova Palma. Bio je to korizmeni koncert pod nazivom evo, Stala majka, koji je bio u samoj bazilici, tako da su mnogi doista dirnuti i sa suzom u očima rekli evo nakon 6 godina konačno mogu ući. I velika hvala, bili su i predstavnici najviše vlasti, tako je to bilo baš jedan lijep i svečani događaj. Pater provincijal Sebastian Šujević je najavio dinamiku. Iduće privremeno otvaranje bilo bi za Svetkovinu Srca Isusova u lipnju. Nakon toga opet će biti radovi, lijepi radovi, orgulje će se postaviti i onda se nadamo, to u građevini je nada, nitko to nije potpisao, ali nadamo se da bi onda od jeseni mogli redovito dolaziti u baziliku, premda neće svi radovi biti gotovi i to ne očekujemo. Recimo pokrajni oltari, sada je, već se vidi koliko su tamo mladi ljudi, restauratori, umjetnici, tako i pokrajni oltari koji su izneseni, oni će susljedno dolaziti kako budu dovršavani. Neka bude tako, mi vam to od srca želimo. Minuta i pol nam je do kraja, možda samo da prokomentiramo ovo što smo malo čas govorili izvan etera. Spomenuli smo Karla Akutisa, poznatog novonastalog, da tako kažemo, sveca. Vi ste rekli, baš slučajno da smo ga spomenuli, s obzirom na to da postoje značajne sličnosti između njega i Ana Marije, da se vratimo na nju. I jedno i drugo umiru vrlo mladi u 15. godini, on od bolesti, Ana Marija od potresa, i jedno i drugo su među svojim vršnjacima zapamćeni kao posebni. Karlo Akutis ostavlja kao upute kako živjeti. A malo prije rekao, pa učenici u nadbiskupskoj gimnaziji također su kod Ana Marije 5 njezinih vrlina prepoznali i kad dođete u nadbiskupsku klasičnu gimnaziju koja je dan škole posvetila Karlu Akutisu, onda vidite, pa tu ima jako puno sličnosti. Zgodno. Pater Niko, hvala lijepa na svim ovim divnim riječima. Još ćemo jednom ponoviti koncert u dvorani Lisinski večeras. Još malo ulaznica ima, ali mislim da ćete morati nekoga povući za rukav da dođete do njih. U svakom slučaju lijepi program uz Mozartov Requiem i zbori Simfonijske orkestra Hrvatske televizije zagarantirane večeras upravo tamo. I sve to u čast prerano preminule Ana Marije Carević. Vama hvala što ste nam došli. Hvala vam srca.